Ukoliko Skupštinski ustavni odbor na sutrašnjoj sjednici predloži sudije Ustavnog suda, postoji šansa da rad te institucije nakon skoro mjesec bude odblokiran, saglasni su sagovornici Nove M. Advokat Veselin Radulović kaže, međutim, da postoji bojazan da epilog sjednice bude loš s obzirom na ponašanje predstavnika političkih partija u posljednje vrijeme. Ja se bojim da će to biti neka vrsta trulog političkog dogovora, da ga tako nazovem, i da će izabrati možda neke kandidate za koje će očekivati da neće štititi ustavnost i zakonitost, ljudska prava, i neće ih birati po njihovoj stručnosti, referencama i integritetu, već po tome što procjenjuju da bi oni mogli odgovoriti njihovim određenim političkim zahtjevima. Ustavni sud je u blokadi od 13. septembra odlaskom sudije Miodraga Iličkovića u penziju. Trenutno funkcioniše samo sa njih troje, što je nedovoljno da bi imali kvorum. Programski direktor Građanske alijanse Milan Radović očekuje od političara da će izabrati barem jednog kako bi sud mogao da donosi odluke. U svakom slučaju sve ovo pod budnim okom i zvaničnika iz Brisela. Ono što očekujemo, rekao bih, je da ipak politički subjekti na sjednici koja će biti sutra organizovana predlože izbor makar jednog sudiju Ustavnog suda kako bi ta institucija, makar u tom nekom minimalnom broju i sastavu sudija, mogla da funkcioniše. Kao što ste i kazali, Evropska unija će sigurno biti vrlo kritična i tu ćemo, mislim, dobiti veoma loše ocjene po pitanju generalno pravosuđa, ali po pitanju Ustavnog suda mislim da će tu ocjena biti najlošija, jer zapravo su političke elite u Crnoj Gori dozvolile da jedna tako važna institucija naprosto više ne funkcioniše. Ukoliko se poslanici ne dogovore, posljedice će biti višestruke, kažu naši sagovornici. Imamo na hiljade predmeta koji čekaju da budu riješeni. Sa druge strane, ulazak u lokalne izbore mislim da je vrlo riskantan, po meni besmislen, zato što ukoliko bilo koja partija koja bude nezadovoljna rezultatima izbora podnese ustavnu žalbu, automatski ćemo doći u situaciju da će se izbori odlagati, odnosno da će biti poništeni, i naprosto to je nešto što ne bi trebalo da interes bilo koje partije, te je to jedan dodatni razlog. Bojim se da neodgovornost i neozbiljnost političkih partija može da tu krizu dodatno produbi, odnosno da se ne izvrši i dalje izbor sudija Ustavnog suda. Ja smatram, i to sam i ranije više puta govorio, da je jako upitno održavati izbore u toj situaciji ako nemamo funkcionalan Ustavni sud. Ta opcija, nažalost, još uvijek je aktuelna i ona postoji, i bojim se da to može dovesti samo do daljeg produbljivanja institucionalne krize koja već previše dugo traje u Crnoj Gori. Za funkciju sudija Ustavnog suda kandidati su Snežana Armenko, Alija Beganović, Ilija Vukčević, Dragana Đuranović, Azra Jasević, Snežana Jonica te Jovan Kojičić. Kandidati za sudije su i Sanja Maslenjak, Jadranka Novaković, Zdenka Perović, Mirjana Popović, Ivana Radojičić, Branislav Radulović, Enesa Rastoder i Jelena Ružičić.